kada se krenulo sa vakcinacijom 21. januara 2021. po hitnom postupku smo obezbedili prostor u zatvorenom bazenu gde je na više punktova se krenulo sa realizacijom vakcinacije. Odaziv ljudi je bio izuzetno veliki u tom prvom periodu i uz jednu dobru organizaciju s pomoć volontera smo uspjeli da to organizujemo, da nema puno čekanja jer se radilo uglavnom o starijim osobama i da to rešavamo po što kraćem i efikasnijem postupku. Takođe, 12. februara 2021. smo otvorili još jedan veliki punkt u tehničkoj školi, u sportskoj dvorani tehničke škole, gde se takođe nastavilo sa vakcinacijom jer se videlo da je to zaista bila velika potreba da bi svi građani Pirota mogli da to obezbede. Zaključili smo da je zaključno sa 31.12. prvom dozom vakcinisano 22.748, drugom dozom 22.581 i trećom dozom 14.964 građana Pirota. Uz pretpostavku da je možda bilo i nekih ljudi sa strane, ali to sigurno nije bio neka visoka cifra. Dakle, neki ljudi koji su van Pirota su verovatno i tu u toj brojci, ali eto, to je ta cifra koja je vezana za rad naše službe za vakcinaciju. Štabom za vanredne situacije uglavnom su bili obuhvaćeni ljudi koji su iz medicinske sfere, uglavnom su oni vodili tu glavnu reč, a mi ostali koji smo u štabu smo se bavili logistikom oko snabdevanja pojedinim sredstvima, oko nabavke, organizacijom volontera i slično, tako da smo svi imali posla u tim aktivnostima.